Pa da, u saradnji sa ovim Bosanskim kulturnim centrom Visoki, osnivač Imzo Fazlić, se smo dogovorili da se napiše jedna knjiga, a kojoj bi on bio taj Bosanski kulturni centar izdavač. Knjiga je imenom Bosanski bukvar, sa tri te neke teme koje su danas u Bosni malo ovako nejasne većini ljudi, a radi se znači o povijesti Bosne, o narodu Bosancima i bosanskom jeziku. Koliko je to, evo stvarno vaše štivo, naučno, koliko je ono društveno prilagođeno i koliko je ono u stvari funkcionalno, za koju kategoriju građanstva? Pa ono je naučno, ajmo reći, 100% tačno, iz nauke je uzeto, ali je primjereno ovim običnim čitateljima, tako da je pisan jednim prostim načinom, da bude razumljiv, dostupan svim tim nekim, jeli, uzrastima. Pa zadnjih nekih godina sam malo izučavao par nauka, a vezano za bosansku ovu tematiku, narod, nacija, jezik, porijeklo, ime Bosanaca, šta su Bošnjaci, bosanski Srbi, bosanski Hrvati. I slučajno odem na Facebook prije nekih, nema nepunih godinu dana, pojavim se na Facebooku i vidim da je tu totalno neznanje i mitologije sa tri strane. Te malo pođe nešto pisat, budem prihvaćen i informiram neku Facebook grupu radnim nazivom BUG, Bosansko udruženje građana. Napravim i sabor, taj prvi bosanski narodni u Fojnici u julu, sa imenom Bosanski narodni savez. Tako da je sad ta registracija u toku. Preko Facebooka upoznam gospodina Imzu Fazlića, koji je osnivač i predsjednik Bosanskog kulturnog centra Visoki. I sad u zajedničkoj jednoj suradnji da napravimo jednu kratku knjigu o toj tematici koju sam ja nazvao Bosanski bukvar. Izdavač će biti Bosanski kulturni Visoki, a namjera mi je recimo da pošto ovaj skup ovih tema, nacija, narod, jezik, religija, u Bosni je ovako dosta, kako bi rekao, nejasna većini ljudi. Te ova knjiga znači u namjeri da se to malo pojasni na jedan prost jednostavan način. I dostupna je običnim čitateljima, pisana je u tom nekom prostom narodnom riječniku. Pa mi živimo danas, ajmo reći, nekakvu etnokratiju, eto, Dayton, taj takozvani ustav, kažu da je u stvari to je aneks, dio, dodatak tog mirovnog sporazuma koji je nama nametnut. U takvom sistemu, znači, to je vladavina kao tri etnije, tako, građanska opcija, znači, demokratski taj sistem je totalno izbačen iz Bosne. A moja namjera, znači, i cilj pravljenje građanske države i naravno razvijanje te nacionalne državne bosanske svijesti. Ja to zovem imenom Bosanci, to je naše zadnje ustaljeno ime. Neko to zove da su Bošnjaci, ali Bošnjaci nisu nacija, Bošnjaci su samo etnija, kao što su bosanski Srbi, kao što su bosanski Hrvati. Na Facebooku vidim narod prati, prihvaća se ta ideja. Ima neka šansa da se to dovede do kraja. Znači, hoću reći da je krajnji cilj ove moje priče i udruženja BNS stvaranje znači demokratske i građanske države. I paralelno s tim razvijati tu bosansku nacionalnu svijest. Taj državni identitet koji je izgubljen. Oni od tri etnije faktički prave tri nacije, a imati tri nacije to znači ima tri države. Bosna nije od tri države, Bosna je jedna država.